A dok se region vakciniše, Crna Gora još čeka. Albanija je prošlog ponedjeljka počela vakcinaciju protiv koronavirusa zahvaljujući donaciji 975 doza od neimenovane članice Evropske unije. Sa nama je ovog jutra Simon Škrelja, novinar iz Albanije. Dobro jutro. Dobro jutro. Simone, vakcinu je među prvima primio premijer Edi Rama koji je rekao da nema odobrenje da kaže koja članica Unije Albanije dostavila prve vakcine. Jeste li došli do te informacije u međuvremenu? Do sad, kako je i sam premijer Rama rekao, nemamo mi tu informaciju odakle su pristigle te prve doze vakcine. Jer, kako je on sam rekao, nema još odobrenje, ali da će da to kaže nekom drugom prilikom koje je ta zemlja članica Europske unije koja je to poklonila, ti prvi doza. Ima razni teorija odakle je to pristiglo. Neki kažu da su pristigli kao poklon iz Ujedinjenih Emirata, neki iz Turske, ali sve je to znači u okviru ovi naši balkanski teoriji zavjera, znači. Ali još nemamo tu tačnu informaciju odakle su pristigle te... E sad, koliko je do sada građana primilo vakcinu i gdje se zapravo odvija vakcinacija? Kako je to do sada organizovano? Kao prvo, prve vakcine su počele znači, u Tirani, a tu se vakcinišu ovi zdravstveni radnici, uglavnom ljekari i ostali radnici koji rade u COVID bolnicama, tri COVID bolnice koje su u Tirani, znači infektolozi, epidemiolozi i ostali radnici koji su se direktno bavili i direktno i dan danas se bave tim koronom. I bolesnim od korone, znači do sad je vakcinisano oko 400 medicinskih radnika. Treba da počne vakcinacija i u drugim gradovima Albanije. Treba je da počne u Valoni, pa onda u Skadru, pa u Korči, ali do sad nije počelo u ovim drugim gradovima. Čekaju se, znači, zadnja nedelja, posljednja nedelja januara da pristignu još 10.000 vakcina, ali i da počinje i u drugim krugovima, ali prvo će da se vakcinišu zdravstveni radnici koji su na prvoj liniji u borbi protiv korone, pa će onda poslije bolesnici, hronični bolesnici i stari i penzioneri od 75 godina pa naviše, pa će onda tek do namjerava Albanija do polovine marta da vakciniše negdje oko 63.000 stanovnika uglavnom, ali u početku će biti, prvo će se vakcinisati svi zdravstveni radnici koji u Albaniji su negdje oko 23.000 zdravstvenih radnika koji će se da se vakcinišu. E sad, dakle, vlada Albanije je naručila 500.000 doza vakcine kompanije Pfizer i BioNTech, pomenuli ste i vi, od kojih prvih 10.000 treba da stigne zapravo ove nedelje. Vakcinacija nije obavezna ni u Albaniji. Kako vlada zapravo interesovanje i kako su građani dočekali vijest o početku vakcinacije protiv koronavirusa? Pa znaš kako, kao i svugdje. Čak i ovdje u Albaniji su podijeljeni da li treba da se vakcinišu ili ne. Ali uglavnom, većina građana Albanije su spremni da se vakcinišu, jer jedino kod vakcine, znači jedino je vakcina ono što i može znači odbraniti od korone. Ali u Albaniji velika je debata između Akademije nauka Albanije i specijalista, nezavisni ljekari i specijalista ovdje, znači koji ne drže onaj liniju vlasti o vezi stvaranja tog imuniteta, jer
Tirana ti je do sad najveći grad koji ima najveće zaraženi od korone, a ostali znači ide, poslije njega ide grad Fir, pa onda Trač, pa onda Skadra i ostali gradovi. I u Tirani kažu da je do više no 50% građana Tirane prešla koronu i sad stvorila se taj imunitet među građanima. Ali postoje dvije, tri teorije ili ta debata da jedino vakcina može biti spas od korone i sad uglavnom su građani, znači ima vrlo malo oni koji ne bi uzeli vakcinu, ali ostali kažu samo treba da se snabdijeva za sve građane pa da se počne vakcina pa da se to završi do kraja ljeta. Jasno. Simone, veliki pozdrav za vas i hvala na javljanju. Hvala.